Nakon spektakularnog Kočićevog zbora i bronzanog Majdana, još jedan događaj zavrjeđuje pažnju publike. Korida kod Dumana je Tumbe i Miše 25. septembra u Bjelajcu opravdaće epitet na kraju uzbudljive godine. Uz sve turbulencije koje su je pratile, Vođevići su uspjeli sastaviti udarne borbe koje će zatresti Balkan. Ponos Sanice i Grmeča golubi štale Dade Kurtaljevića udarit će na rog šampiona Hercegovine, ubojitog Milovana i štale složne braće Jukić. Ovu borbu komentatori nazivaju borbom godine, koja se toliko dugo čekala u areni Ravnog Bjelajca. U drugom okršaju gledat ćemo srazne poraženog Medonje, Ramiza Šadića i njegovog opakog protivnika iz Imotske krajine, Cunamija mlađahnog Matea Grabovca. Ovaj duel BH komentatori ocjenjuju kao borbom decenije. Osim pomenutih velikana, u Bjelajce 25. septembra svoje bikove dovode braća Tubići, Mujo Hrvačić, Stipo Bilandžija, Čani Rađenko, Dado Krešić, Rađa Škrbić, Dino Ramljak i proslavljeni Aco Stančević. Da bi događaj bio potpun, organizatori nam priređuju nastupe najslavnih imena krajiške muzike, predvođeni Gocijem Ristićem, braćom Trivunović i zavičajnim jatom koje dolazi iz Slovenije. Medijski pokrovitelj je najgledanija televizija srpske dijaspore i direktor Dalibor Višić. Ako ste se poželjeli adrenalinskog uzbuđenja i odličnih borbi najboljih bikova bodača Balkana, onda nam se pridružite u Bjelajcu 25. septembra u areni Dumana, Tumbe i Miše Vođevića, čija je riječ zakon. Čekamo vas!